Miloš Biković je izabran za najpopularnijeg glumca 2020. godine u Rusiji prema rangiranju sajta Kino Mail.ru. Biković se prvi put našao na listi ovog sajta, a u obrazloženju istaknut njegov lagani balkanski akcenat. Kako je navedeno, srca mnogih Ruskinja su kucala za njim, a Biković je konačno uspio da ih istopi kada je postao Griška, čime se aludira na njegovu ulogu u filmu Sluga. Dana 3. februara 2020. godine taj film je premašio 3,44 milijarde rubalja na blagajnama bioskopa i tako postao najgledaniji film u celoj istoriji ruske kinematografije. Ruski sajt također ističe da je Miloš Biković inteligentan i stasit.